Anisa! Anisa! Za Džeko! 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 Stativa! Pa da li je moguće? Stativa! Mujđa! Ma evo ga, sad će Pjanić! Pjanić! Nova časa! I brani Vanic! Pa ljudi moji! Pa ljudi moji, da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće da lopta još nije ušla u gol? Čiji mozak to ne može da protiv šta da se radi. Ova su brza. Medunjanin. Mujđa. Mensur. U šestestercu je Vedo. Medunjanin. Čekam jednu njegovu bombu, Karetu. Lulić. Vreme je da Dijaman zakuca jednu. Džeko. Mujđa.